Uvaženi gledalci televizije 777 i ljubitelji sporta, narednih 30 minuta rezervisani su za Indeks Sport. Ovog mjeseca startovala je Studentska liga Crne Gore u košarci u kojoj ove godine nastupa 11 ekipa koje su podijeljene u dvije grupe. Nakon 5 kola ligaškog dijela po dvije najbolje plasirane ekipe će izboriti šansu da se kroz play-off bore za titulu koju brani ekipa Univerziteta Donja Gorica. Pogledajte sve rezultate utakmica prvog kola. U duelu grupe B ekonomisti su opravdali ulogu favorita protiv Fakulteta za pomorstvo kojih su savladali sa ubjedljivih 41-9. Da čujemo izjave iz jednog i drugog tabora nakon utakmice. Igor je težak poraz u prvom kolu. Kakve su prvi utisci posle meča? Pa, što da kaže, ekonomski fakultet pokazuje se veoma jak ove godine. Trudit ćemo se u nastavku da bude što bolje igra, popravimo. I nadam se sljedeće kolo da ćemo stvari pobjedu tako krenuti naprijed. Možda prođemo naratne, ako se dobro organizujemo, će se biti u redu. Nadam se najbolje. Kako imate ambicije u nastavku šampionata? Kao što sam rekao, idemo sljedeće kolo pobjeda, moramo. Znači, to nam je osnova. Ako mislimo što da napravimo ove godine u ligu, to bi to bilo prilike. Koga vidiš kao favorite za osvajanje? Pa, to zna, ne znam, evo, ekonomski se kazao kao veoma jak fakultet, dobar, organizovan, fino. Tako da, eto, njega bi možda ima još par fakulteta koji su pariraju, tako da ne bi tačno u priliku da vam kažem. Filipa, odličan start za tvoj fakultet. Kako si zadovoljan izdanjem svoje ekipe? Hvala, vrlo sam zadovoljan izdanjem. Prvo bih se zahvalio protivnicima na dobroj i fair, korektnoj igri. Utakmica je protekla, sami ste vidjeli, u čitavo vrijeme u našem ocu. Dobro smo se borili, trudili, igrali. Mada smo se dosta ispremali, stvarno mislim da smo najspremnija ekipa na univerzitetskom takmičenju i mislim da ćemo tako i nastaviti u narednim utakmicama. Kakve imate ambicije do kraja šampionata? Ambicije su nam za najviše za prvo mjesto, kao i svake godine. Da dođemo do finala, pa što će biti onda vidjet ćemo. Koga vidiš kao glavni konkurent? Glavni konkurent Univerzitet Mediteran, možda Pravni fakultet, vidjet ćemo kakav je elektrofakultet koji ja mislim sad ima utakmicu. U prvom kolu je bilo mnogo interesantnih duela, a mi smo za vas pripremili detalje sa onog najzanimljivijeg. Derbi grupe A, vjerovatno i čitavog prvog kola, odigrali su u okviru grupe A ekipe elektrotehničkog i pravnog fakulteta. Bio je ovo duel ekipa koje vjerovatno ulaze u krug najužih favorita za osvajanje Studentske lige u košarci. U plavo-bijeloj opremi su igrači elektrotehničkog fakulteta, a u crveno-bijeloj pravni fakultet. Prvi napad za ekipu elektrotehničkog fakulteta. Grboviću oduzeta lopta i da vidimo da li će biti ovdje poena. Hoće. Dakle, igrač sa brojem 5 u ekipi pravnog fakulteta, Rajović pogađa u toj prvoj situaciji. Grbović je imao loptu, sjajno mu je Rajović nju oduzeo i sam završio ovu akciju. A ovdje odlično za 3 poena pogađa Đordan. Dakle, sada je 3-2 za ekipu elektrotehničkog fakulteta. Sa loptom Aligrudić, šutira Aligrudić. Ali sjajan ovdje u defanzivi Đaković. Da vidimo šta će on uraditi. Odvažio se na solo akciju i uspjelo je 5-2 za ekipu elektrotehničkog fakulteta. Za sada Đordan 3 poena u ekipi elektrotehničkog fakulteta i Đaković sa brojem 11 2 poena. Da vidimo šta će uraditi pravni iz ovog napada i sjajno. Ovo je bilo sjajno. Ovo je bilo sjajno od strane Bulatovića koji je
završio akciju. Računala su se naravno 2 poena, a nakon toga i pogodio za 5-4. Đordan predvodi novi napad ekipe Elektrotehničkog fakulteta. Grbović sa loptom. Jako je snažan Grbović, ali ovdje sjajno. Rajović, rampa. Vidite još jednom to na usporenom snimku kako je zatvorio Grbovića u ovoj situaciji. Rajović odličan u defanzivi, a potom nova solo akcija Bulatovića, međutim to nije uspjelo, presječena lopta. Grbović je pokušao, a nakon njega i Leković koji je pogodio i ima slobodno bacanje. Tako je, pogađa Leković, vođstvo 8-4 za ekipu Elektrotehničkog fakulteta. Vidimo šta će iz ove akcije napraviti Elektrotehnički. Šut za 3 Pavla Grbovića. Loptu hvata Bulatović, tačnije Rajović, oprostite, sada sa loptom Aligrudić. Pokušaj ovdje da se proigra Kovačević, međutim izašla je ta lopta prije nego što je on pokušao da izbori tako što će pogoditi protivničkog igrača. Novi napad za ekipu Elektrotehničkog fakulteta. Šut Lekovića za 3, ne pogađa, ali ovdje loptu hvata Đordan, izborio je novi napad svoje ekipe. Pokušava sam Đordan i pogađa sjajno ovdje zaista, iako niži od svog čuvara, ali uspio je da umiri ruku u toj ključnoj situaciji. Ovdje nije pogodio dodatno slobodno bacanje, međutim lopta je u rukama igrača Elektrotehničkog fakulteta. Sjajan ovdje pas Lekovića za Vukčevića, međutim ništa od te akcije. A ovo je bilo odlično, zaista lijep potez Rajovića, ali niz ove akcije ekipa Pravnog fakulteta nije napravila ništa. Trenutan rezultat je 8-4 za ekipu Elektrotehničkog. Vidimo šta će raditi Leković. Kruži lopta, trenutno u posjedu Vukčevića, pa potom Leković, Đordan. Ponovo Đordan sam, sjajno ovdje zaista za Lekovića, ali nije pogodio Leković, međutim izborio je penale ovdje Leković. Vidimo da li će biti uspješan sa linije slobodnog bacanja. Pogodio je prvo. Novi pokušaj za Lekovića. Drugo slobodno bacanje koje nije pogodio, umalo da Grbović dođe do te lopte da omogući novi napad svoje ekipe. Ipak lopta pripada pravnicima ovdje. Još jednom sjajna akcija Rajovića. Pokušao je ovdje Aligrudić, ali nije pogodio. Đordan predvodi napad Elektrotehničkog fakulteta. Kakav je ovo bio potez Đakovića. Fantastično, zaista. Lijepo se ovdje oslobodio svog čuvara. Lopta iza leđa i naravno završio je to na sjajan način. Da vidimo može li Pravni fakultet nešto iz ove akcije, ali ponovo u samoj završnici igrači Pravnog fakulteta nisu bili skoncentrisani. Đordan sa loptom. Pokušava Đordan za 3 poena. Nije pogodio, loptu je uhvatio Bulatović. Bulatović pokušava sam, ali ovdje čini se fauliran. Tako je makar signalizirao sudija Lakićević. Pokušava Bulatović. Šut za 3 poena. Nije od ove akcije ništa. Ovdje da vidimo ima li koraka. Da. Naravno, to se i vidjelo odmah da je u koracima pogriješio igrač sa brojem 6, Vukčević. U međuvremenu je i Maraš ušao u igru u ekipi Pravnog fakulteta. Tu je također i igrač sa brojem 13, Femić. Pokušaj ovdje, ali ipak samo 2 slobodna bacanja za Bulatovića. Prvo nije pogodio. Trenutan rezultat je 10-4.
Tačnije 13-4, sada 13-5 za ekipu Elektrotehničkog fakulteta. Dakle, 8 razlike za igrače u plavo-biloj opremi. Ovdje još jednom Đordan voli da solira, ali dobar igrač Đordan, zaista se to vidi u ovom uvodnom dijelu meča. Jako hitar, dobar dribler, odličan šuter. Izborio je ovdje 2 slobodna bacanja za svoju ekipu. Dakle, trenutno rezultat je 13-5, sada 14-5. Vidimo da li će pogoditi drugo slobodno bacanje. Uspješan Đordan, mirna ruka. Kreće novi napad Pravnog fakulteta, predvodi ga Maraš. Pokušava Maraš. Ovdje proigrava Bulatovića. Potom lopta za Femića. Pa ovdje šut Kovačevića. Lopta dolazi do igrača Elektrotehničkog fakulteta. Grbović sa loptom. Šta će uraditi Grbović ovdje? Umalo rampa, ali sjajno je ovo završio Grbović. Ovo je zaista bilo lijepo. Međuvremenu su igrači Elektrotehničkog ponovo došli do te lopte. Vidimo Maraša šta će uraditi iz ove situacije. Kakva je ovo rampa bila? Kakva je ovo rampa bila? Đaković ovdje apsolutno zaustavljen. Maraš, uz malo sreće, ta lopta dolazi do igrača Tehničkog fakulteta. Grbović za Đordana. Ponovo Đordan sam, ali kako? Ovaj momak ima mirnu ruku. Ovo je nevjerovatno kako je precizan. Rezultat je 19-5, čak 14 razlike za ekipu Elektrotehničkog fakulteta. Očekivalo se da bude malo više te rezultatske neizvjesnosti, ali Elektrotehnički zaista igra sjajno u defanzivi. Pokrivaju gotovo svakog igrača. Rijetko kada se dogodi da neko u crvenom dresu dođe do obruča. Uglavnom su to šutevi sa distance, a ovdje kako pogađa Grbović za visokih 22-5. Ovdje još jednom vidimo ovu fantastičnu blokadu Đakovića, a nakon toga i Leković i visočiji svakako igrači Elektrotehničkog. Ovdje ta centarska linija konačno, u stvari ne, ovdje još jedna rampa, ali ovog puta faul. Čini mi se da je to sudija svirao, tako je, faul Lekovića. Ovdje pogađa Femić prvo slobodno bacanje. 25-6. I Đordan naravno otpočinje novi napad ekipe Elektrotehničkog fakulteta. Lopta do Grbovića. Gleda Grbović raspored svojih igrača. Da li će on ovdje pokušati? Sjajno dodavanje do Đordana. I ovaj pogađa, zaista nepogrešiv. Šta radi Đordan? 28-6. Po ovoj dosadašnjoj statistici rekao bih da je samo jedan pokušaj promašio. Dakle, samo jedan šut iz igre, samo jedan promašaj i naravno ovim rezultatom se završava prvo poluvrijeme. Dakle, 28-26 za ekipu Elektrotehničkog fakulteta, čak 22 poena razlike na poluvremenu. Dakle, zaista ubjedljiv rezultat. Tačnije, oprostite, 25-6 je bilo na poluvremenu. Vidimo da na ovu akciju ima Elektrotehnički fakultet i još jedna trojka Đordana. Kako sipa ovaj momak, ovo je nevjerovatno nezadrživ. Dakle, god da uputi šut, jednostavno pogađa, nepogrešiv. Sada pokušavaju i pravnici za 3 i uzvraćaju trojkom. Sada je rezultat 28-9. Lopta do igrača sa brojem 11, Đakovića. Leković. Ponovo Đaković. Kombinuje sada njih dvojica. Visoki Leković, može on ovo da završi, ipak vidjeli ste da je nadvisio svoje čuvare, ali nije uspio da završi tu akciju i onda odlično ovdje izborio je i
slobodno bacanje Bulatović, prije toga naravno pogodio, a uz malo sreće pogađa i ovo slobodno bacanje. 28-12 i dalje je to zaista velika prednost ekipe Elektrotehničkog fakulteta. Pitanje je da li uopšte ovo mogu i da stignu Pravnici. Dakle, 2 puta po 20 minuta se igraju mečevi u studentskoj košarkaškoj ligi. Ovdje slobodna bacanja za Rajovića. Pogodio je prvo. 28-13. Pogađa i drugo. Smanjuje na 14 poena razlike. Dakle, 28-14 u ovom trenutku. Đaković. Šta će raditi Đaković u ovoj situaciji? Lijepo je ovo bilo. Ovo je bilo jako lijepo. Međutim, nije priznat koš iz razloga što po mišljenju sudije Đaković prije nego što je dodao loptu Popoviću ovdje napravio faul u napadu. Napad Pravnog fakulteta. Sa loptom je Stamatović, ali još jedan napad igrača u crvenim dresovima je zaustavljen. Vidimo šta će sada izmisliti Đordan. Može on da šutira i odavde i da pogodi, jer ima i tekako smirenu ruku, već smo to rekli. A ovdje sjajno je dodao to do Stamatovića koji je završio ovu akciju. Ovdje već jedan moment koji gledam u NBA ligi, makar je to bio pokušaj alley-oopa Leković za, tačnije Đaković za Lekovića, ali to nije uspjelo. Na drugoj strani faul, slobodna bacanja za Kovačevića. Prvo nije pogodio, nije ni drugo. 30-14 je trenutni rezultat. Grbović sa loptom. Dakle, 30-14 za Elektrotehnički fakultet. Gubi loptu ovdje Grbović. Uspio da dođe do nje. Šta će uraditi Pravni fakultet u ovoj situaciji? Pokušaj je za 3 Rajovića i pogađa Rajović. Pogađa Rajović za 3. Sada je smanjio tu prednost protivničke ekipe na 13 poena razlike. Sa loptom ponovo Đordan. Da se primijetiti da u ekipi Pravnog fakulteta više igrača predvodi napad, dok to u ekipi Elektrotehničkog fakulteta radi isključivo igrač sa brojem 4 Đordana. Ovdje smo vidjeli da je igrač sa brojem 14 Leković napravio grešku u koracima. Šta će uraditi Pravni fakultet u ovoj situaciji? Još jedna izgubljena lopta. Ali kako je dobar u defanzivi Đaković. Zaista fantastično igra u defanzivi. Imao je nekoliko dobrih proigravanja u ovom meču, ali jako stabilan, jako siguran. Ovdje vidite kako razgrće jednostavno. Dvojica nisu mogla da ga čuvaju u ovoj situaciji. Dodao je to do Lekovića koji je fauliran. Promašio je prvo slobodno bacanje Leković. Da li će biti uspješan u drugom pokušaju? Neće, ali Grbović je uhvatio tu loptu i čini se napravio prekršaj u ovoj situaciji. Tako je 32-17. Dakle, 15 poena razlike za plavo-bijele. Ovdje je pokušaj Bulatovića da sam završi akciju. Ponovo je na toj lopti Đaković. Sam ide na koš Đaković i pogađa u ovoj situaciji. Ipak je to koš Đaković, iako vidimo u prvom planu Lekovića, ali on je tu bio samo da skoči, da potvrdi taj koš, da se pobrine da lopta prođe kroz mrežicu. I faul u ovoj situaciji nad igračem sa brojem 4 Bulatovićem. Pogađa prvo slobodno bacanje. 32-22. Trenutan rezultat. Nakon toga nije bio uspješan u drugom pokušaju. Faul ovdje igrača Pravnog fakulteta u napadu. Grbović sa loptom. On je bio mnogo bolji u tom uvodnom dijelu meča. Sada njegov šut za 3 poena. Falilo je toj lopti malo jačine. Vidimo da li će ovdje završiti akciju i novi koraci. Zaista je bilo mnogo grešaka i na jednoj i na drugoj strani u ovoj utakmici. Mogli smo to i da primijetimo. Sada sa loptom Rajović. Njegov šut za 3 poena i ovo je zaista lijepo pogodio.
32-26. Ovdje se sjajno oslobodio svojih čuvara Rajović. Čini se da faul u napadu ovdje. Nova akcija za Elektrotehnički fakultet. Bliži se kraju ovaj susret. Grbović sa loptom. Vidimo šta će sad uraditi Grbović. Šut Grbović je ovako pomalo i nerazumski, reklo bi se, ali ima veliku prednost ekipa Elektrotehničkog fakulteta. Zaista mogu sebi da priušte i ovakve poteze igrači te ekipe. Faul i slobodna bacanja za Bulatovića. Dakle, već sam rekao, ovaj meč polako ulazi u završnicu i mogu da odigraju opušteni igrači Elektrotehničkog fakulteta. Imaju veliku prednost. 34-27 je u ovom trenutku bilo, potom novi pokušaj, tačnije 34-26, a nakon toga poeni igrača u crvenim dresovima. Lijepo kruži ovdje lopta. Šta će uraditi sa njom? Brajković, vidjeli smo da nije uspio. Šut za 3 poena. Hvata Đaković loptu i mislim da će uskoro biti sviran kraj ovog meča u kojem je dominirala ekipa Elektrotehničkog fakulteta. Grbović drži tu loptu. Sada je on u posjedu Đordana. Šut Đordana, ali ovdje je fauliran najbolji šuter u ekipi Elektrotehničkog fakulteta. Pogodio je oba slobodna bacanja Đordan, naravno. To se i očekivalo od njega u ovoj situaciji. Ovdje je udvojen Bulatović. Slobodna bacanja za pravni fakultet, tačnije za Bulatovića. Pogodio je prvo, a precizan je bio i u drugom pokušaju. 34-28. Svakog trenutka očekujemo kraja ovog meča. Šut Grbovića za 3 nije pogodio. Šta li će uraditi Lejković? Promašuje i oni. Da li ovdje sve gotovo? Jeste. I na kraju pobjeda Elektrotehničkog fakulteta 34-28. Pavle, pobjeda u prvom kolu, posle odličnog prvog poluvremena umalo da izgubite prednost u drugom. Kakvi su tvoji utisci? Pa, pad u drugom poluvremenu je očekivan, s obzirom da nismo nijedan trening odradili zajedno. U stvari, ovo nam je drugo okupljanje, imali smo jednu prijateljsku utakmicu. Tako da pad u drugom poluvremenu je očekivan. Nadam se da će nam ili fakultet obezbijediti ili mi sami, kao do sad, novčana sredstva da odradimo koji trening i da probamo da plasiramo se u polufinalu. Kakva su očekivanja u daljem nastavku? Pa s obzirom da smo dobili pravo koje se zadnjih nekoliko godina plasiralo u polufinale, sad su nam velike šanse, ja se nadam, pošto su oni jedna veoma ozbiljna ekipa, od zadnjih 4 godine 3 puta su bili u polufinalu. Koga vidiš još kao konkurenta u borbi za titulu? A u borbi za titulu, naravno, ekonomiju, UDG, vjerovatno, da li mašinski, Mediteran, zavisi, to su prilike ekipe. Prošlogodišnji polufinalisti. Aleksandre, poraz u prvom kolu, čini se da je prvo poluvreme odlučilo. Tačno tako, slabo smo ušli u utakmicu, nismo pripremljeno igrali, oni su odlično odigrali taktički, fino su nas u napadu i odbrani su igrali organizovano, što mi nismo. Pokušali smo s nekim izmjenama, ali to nije doprinjelo. Kasnije smo pokušali u drugom poluvremenu da stignemo tu razliku, ali slabo. Čini se da je možda njihov šut za 3 poena donio prevagu. Ne, ja mislim da je ipak naša odbrana, slaba odbrana da je presudila. Kakvi su planovi u nastavku šampionata? Koje su ambicije? Posvetimo malo organizovanosti igre, posvetimo napadu i odbrani prije svega. Misliš li da možete da dođete do završnice? Kako ne? Ja mislim da imamo odličan tim, samo moramo da poradimo na sebi. U okviru grupe B, branilac trofeja Univerzitet Donja Gorica savladao je Mašinski fakultet 34-24. Prije početka samog susreta razgovarali smo sa igračima oba tima i pitali ih šta očekuju u nastavku studentske lige. Vuku, kako su očekivanja pred početak šampionata? Pa sigurno da smo ove godine ušli sa jednom oslabljenom dosta ekipom. Pomladili smo ekipu, tako da nadam se da ćemo pokušati da ponovimo uspjeh od prošle godine, a to je plasman u polufinale, to jest finale lige.
Kako vidiš svog prvog protivnika, ekipu UDG-a? Pa sigurno da je UDG jedna dobra ekipa, mi smo igrali s njima prošle godine u polufinalu, dobili smo ih, ali sada oni imaju veći fond igrača i boljih, tako da će biti sigurno teško za nas, ali da ćemo sve od sebe i potruditi ćemo se da dobijemo. Ste imali neke pripreme pred početak šampionata? Pa imali smo neke pripreme, neke termine i prijateljske utakmice, nadam se da će to biti dobro i da ćemo slaviti. Miloše, počinje još jedna sezona, kakva su očekivanja? Pa očekivanja su da predstavimo fakultet na najbolji mogući način, znači da maksimalno angažovano i organizovano uđemo na teren i da pokušamo da pobjedimo. Ne znamo kakvi su protivnici, ne znamo koji je kvalitet, ali sigurno evo, sad ćemo ubrzo sve da otkrijemo, pa nadamo se pobjedi u prvom meču. Jeste imali neke posebne pripreme za šampionat? Pa trenirali smo, univerzitet nam je obezbijedio termine u osnovnoj školi Vlado Milić, tu smo malo trenirali, vježbali i vidjet ćemo koliko smo se dobro spremili počeo od danas. A jeste zacrtali neki cilj s obzirom da ne znate protivnika? Pa ne znamo, to vam kažem, cilj je da damo maksimum na svakoj utakmici i da na najbolji mogući način predstavimo fakultet. Znači to je osnovni cilj, a da li će doći rezultati i pobjede, to ćemo vidjeti, jer kažem, ne znamo, nismo upoznati sa kvalitetom protivnika. Mislim da smo mi dosta dobro trenirali, da imamo dosta dobar tim, tako da nadam se najbolje. Pored košarke počela je i studentska liga u odbojci. Donosimo vam izvještaje sa utakmica prve runde. Naredne sedmice vidjet ćete detalje sa utakmica kao izvještaje drugog kola košarkaške i odbojkaške lige. Gledajte nas svakog petka u terminu od 20 sati i subotom u 19:30. Do gledanja!